Nakon jednogodišnje blokade turističke organizacije održana konstitutivna sjednica Skupštine, izabrana verifikaciona komisija i imenovani članovi nadzornog i izvršnog odbora. U Herceg Novom i Tivtu obilježena 16-godišnjica NATO bombardovanja Srbije i Crne Gore. U Herceg Novom je za sutra najavljeno gostovanje dueta Poetika muzika u organizaciji ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Nakon jednogodišnje blokade Hercegnovske turističke organizacije održana je konstitutivna sjednica Skupštine kojom je predsjedavao predsjednik opštine Nikola Nikša Gojković. Izabrana je verifikaciona komisija i imenovani su članovi nadzornog i izvršnog odbora. Na današnjoj konstitutivnoj sjednici izabrani su članovi nadzornog odbora koji broji 3 člana: Zoran Đakovačević, Zdravko Manić i Vladimir Žloković. Izabran izvršni odbor koji broji 7 članova: Boris Irijanić, Ligo Mitrović, Goran Čolović, Željko Starčević, Milica Vuković, Ilija Sladović i Biljana Kršanac. Današnjim odlukama stvoreni su uslovi da u narednom periodu turistička organizacija normalno funkcioniše. To je prvi korak da turistička organizacija krene da radi onako kako i treba, jer kao što znate bila je blokirana dugo vremena i mislim da će ovo ići jednom pravom pravcu. Prva sjednica izvršnog odbora turističke organizacije Herceg Novi zakazana je za sutra. Tivatska turistička organizacija prisustvovala je konsultacijama za razvoj novih svih proizvoda sa B2B marketingom u fokusu koja je održana u opštini Tivat. Ovo je ujedno i druga prezentacija u nizu planiranih aktivnosti finansiranih od strane Evropske unije. Predavanje održala Jelena Pavićević, marketing i PR ekspert, koja je upoznala prisutne sa strategijama u turizmu i na koji način ih primijeniti. Zaključeno je da je jedan od glavnih problema opštine Tivat nepostojanje dovoljnog broja turističkih agencija koje se bave organizacijom izleta kao svojom primarnom djelatnošću, a da Crna Gora i tekako van glavne sezone mora snižavati cijene i davati popuste kako bi privukla i zadržala potencijalne turiste. Također, istaknuta je činjenica da se Crna Gora mora okrenuti malo drugačijem tržištu. Primjer za to jeste Kina i zajedno sa zemljama u regionu im ponuditi cjelokupan doživljaj. Public Relation Team Porto Montenegro susreo se u protekla 2 dana sa predstavnicima prestižnih turskih medijskih kuća baziranih u Istanbulu kako bi dogovorili potencijalnu medijsku saradnju, ali i predstavili rastućem nautičkom tržištu luksuznu tivatsku marinu i nautičko naselje. Turkish Airlines Skylife Business, Yacht Turki, Yacht Vitrini, Motorboat and Yachting, Hello, Naviga, Yacht Life and Travel samo su neki od medija koji će u narednom periodu pisati reportaže o luksuznim yachting sadržajima u Porto Montenegru, ali i o Crnoj Gori kao destinaciji za nastupajuću sezonu. Prema podacima Nacionalne turističke organizacije, tokom 2014. godine Crnu Goru je posjetilo blizu 20.000 turskih turista, čime ovo tržište, sa kojim Crna Gora ima redovnu aviopovezanost, postaje novi izazov i za Porto Montenegro. Parasto sa žrtvama NATO bombardovanja organizovali su u Herceg Novom prva crkvena parohija, Matica Boke i Kolo srpskih sestara u crkvi Svetog Vaznesenja na Toploj. Pomenu stradalima prisustvovali su osim mještana i generalni konzul Srbije Slobodan Bajić i konzul Zoran Dojčinović. Parastos je služio protojerej Stravrofor, otac Rade Bubanja sa sveštenstvom. Jerej Nikola Todorović je kazao da pamtimo, opraštamo, ali da ne zaboravljamo nevine ljude koji su postradali na svom radnom mjestu, na kućnom pragu, u bolnicama, školama i obdaništima. Neka Bog pomiluje te nevine ljude koji su 16 godina poslije početka tih nemilih događaja koje mi nismo zaboravili i u pojedinačnom, a ni u kolektivnom pamćenju našeg naroda, kazao je u besjedi Jerej Nikola Todorović. Nevladina organizacija Matica Boke, mirovni pokret ne u rat, ne u NATO, veterani 63. padobranske brigade Vojske Jugoslavije iz Crne Gore, Bratstvo pravoslavne omladine Crne Gore i Tivatska organizacija boraca NORA 1941-1945. obilježili su danas 16. godišnicu NATO bombardovanja Srbije i Crne Gore. Tim povodom u manastiru Miholjska Prevlaka služen je parastos za Tivćane Marka Avramovića, pripadnika 63. padobranske brigade, i Dragana Bjelanovića, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Parastosu su pored familija Bjelanović i Avramović i organizatora skupa prisustvovali i odbornici Nove, SSR-a, DSS-a i PZP-a.
Gornjogrbeski paroh, predsjednik Bratstva pravoslavne omladine Crne Gore i bivši pripadnik 63. padobranske brigade Vojske Jugoslavije, Jerej Mijajlo Backović sa crvenom beretkom odao je vojnički pozdrav svom poginulom saborcu Avramoviću pred njegovim grobom na groblju Brdišta. Summer Job 2015, sajam sezonskog zapošljavanja, sutra će biti organizovan na Kotorskom fakultetu za turizam i hotelijerstvo u Starom gradu. Lazar Čakarević iz studentske organizacije Turist, koja je pored studentskog parlamenta Crne Gore jedan od organizatora sajma, istakao je da se očekuje prisustvo 32 poslodavca, među kojima su predstavnici hotela, turističkih agencija, te agencija koje nude ljetni posao i stručnu praksu u Sjedinjenim Američkim Državama i zemljama Evropske unije. Poslodavci nude oko 3000 radnih mjesta. Najavljen je dolazak maturanata iz Kotora, ali i iz Herceg Novog, Budve, Ulcinja i Tivta, za koje je organizovan prevoz studenata sa kotorskih fakulteta i iz Igala. Izvršni direktor kompanije Luštica Development AD Tivat Gabriel Gibson i direktor košarkaškog kluba Teodo Miško Lučić potpisali su ugovor o sponzorstvu za 2015. godinu vrijedan 40.000 eura. Tako je ova kompanija i dalje najveći sponzor najuspješnijeg tivatskog sportskog kolektiva koji već sutra počinje takmičenje u Superligi zajedno sa 5 najboljih crnogorskih košarkaških klubova. Grupa građana iz Rakita pripremila je peticiju kojom se zahtjeva da Skupština opštine Kotor odloži postupanje po nacrtu odluke o utvrđivanju lokacije za izgradnju saobraćajnice u ovom naselju pored i preko bujičnog kanala Zvjerinjak. Prema riječima jednog od organizatora Nikole Kampea, građani Rakita i svi Kotorani znaju da je potrebno dobro rješenje saobraćajnog rasterećenja grada, ali ono što je predloženo nije dobro. U znak obilježavanja 70 godina pobjede nad fašizmom i godišnjice pogibije Gracije Petkovića, Udruženje boraca Narodnooslobodilačkog rata i antifašista u saradnji sa Centrom za kulturu, Srednjom stručnom školom Mladost, Muzičkom školom i Kulturno-umjetničkim društvom Boka organizuje svečanu akademiju pod nazivom Prošlost nikad ne zaboraviti, srcem svoj grad i Crnu Goru voljeti. Akademija će biti održana u Centru za kulturu Gracija Petković u Tivtu sutra u 19 sati. Na Jadranskom sajmu će od sutra do 29. marta biti održan 39. sajam namještaja, opreme za domaćinstva, poslovne prostore i unutrašnju dekoraciju i 9. sajam umjetnina Art Expo. Posjetioci i zainteresovani kupci imat će priliku da se upoznaju sa najnovijim trendovima i inovacijama u industriji namještaja. Za najbolji izlagački nastup bit će dodijeljeno priznanje Jadranskog sajma Expo Trophy. Pokrovitelj sajma namještaja je Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja. Zajednica Italijana Crne Gore pouzdan je most saradnje Crne Gore sa Italijom i subjekat preko kojeg se realizuje veliki broj međudržavnih projekata iz oblasti turizma, privrede, socijalne zaštite, zdravstva, kulture i nauke, čulo se na godišnjoj skupštini Zajednice Italijane Crne Gore koja je održana u Kotoru. Italijanski ambasador Vincenzo Del Monaco kazao je da osjeća duboko poštovanje i poniznost pred rezultatima koje je do sada postigla Zajednica Italijana Crne Gore, obećavajući i dalje maksimalnu podršku ambasade u Podgorici aktivnostima tog udruženja i njegovih partnera u obje države. Skupština jednoglasno prihvatila izvještaj o radu sa finansijskim izvještajem za prošlu te plan rada i finansijski plan za ovu godinu. Radeće na razvijanju partnerstava između Kotora i Trsta, a posebno je značajan projekat konzervacije i obnove triju gradskih vrata Starog grada Kotora, za što će Zajednica Italijana Crne Gore izdvojiti 40.000 eura, a partneri iz Crne Gore još 10.000 eura. U Herceg-Novom je za sutra najavljeno gostovanje dueta Poetika muzika u organizaciji ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Crnoj Gori, koji će predstaviti svoje izvedbe dijela savremene i tradicionalne američke muzike. Ovaj koncert, naslovljen kao Američka ljepota, organizovali smo u saradnji ambasadom Sjedinjenih Američkih Država i dozvolit ćete mi da izrazim zadovoljstvo što su prepoznali kvalitet rada naše škole i njenu dugogodišnju kulturnu tradiciju. I mislim da će ovaj događaj doprinijeti još većoj kulturnoj nekoj afirmaciji naše škole i našeg grada. Poetika muzika je udruženje iz New Yorka koje je The New York Times nazvao ambasadorima dobre volje. Trenutno je angažovano u Old Westbury Gardensu u svojstvu rezidentnih umjetnika. Poetika muzika je duo koju čine Eleonor Valkenburg Sopran i pijanistkinja
Nataša Mitrović. Šta je još interesantno, da je to duo koji je nastupao na svim svjetskim, da kažem, većim muzičkim festivalima i turnejama širom svijeta. Od Sirije, Damaska odnosno, Norveške, Danske i Balkanskih zemalja. Pored Herceg-Novog, koncerti su organizovani i u Podgorici, Nikšiću, Cetinju, a duet Eleonor Valkenberg i Nataša Mitrović će ovim prilikom održati masterklas u Herceg-Novskoj muzičkoj školi. Sjutra u 12 sati održat će masterklas Eleonora kao pjevačica solo pjevanja i pijanistkinja Nataša Mitrović sa našim učenicima i profesorima. Neće biti tu samo naši učenici, doći učenici i profesori iz drugih škola, kao na primjer iz Budve, a moguće iz Kotora. Koncert American Beauty održat će se u koncertnoj sali Herceg-Novske muzičke škole, a novsku publiku za vikend očekuje još izuzetnih muzičkih trenutaka za vrijeme trajanja 8. festivala solo pjevača Bruna Špiler. Na danas održanoj konferenciji za štampu predstavnici Centra za kulturu Tivat upoznali su novinare sa projektima koje će realizovati u aprilu, ali i najavili bogat i sadržajan program ovogodišnjeg ljetnjeg festivala Purgatorije, koji će ove godine početi ranije, 25. juna, i trajaće duže sve do polovine septembra. 15. godišnjicu premijere predstave Bokeški D-mol, kojom je i započeta bogata i uspješna pozorišna produkcija Centra za kulturu Tivat, tokom narednog mjeseca obilježit će akcijom April u pozorištu. Osim predstave Bokeški D-mol, koja će biti izvedena 8. aprila, na 15. godišnjicu premijere, publika će moći pogledati predstave Enciklopedije izgubljene mladosti Kraljevskog pozorišta Zetski dom sa Cetinja, Komad Teatra Art 365 iz Podgorice, Lista za ljubav Herceg-Novskog pozorišta i 4-godišnja doba Teatra Ars Longa iz Beograda. Cijene ulaznica za sve predstave će biti simboličnih 2 eura. Tokom aprila pripremaju se i književne večere Ivane Simnić-Bodrožić, Mani Gotovac i ovogodišnjeg dobitnika Ninove nagrade Filipa Davida. Izložbu svojih slikovnih radova imaće Ivan Toskić, a održat će se i 3 izložbe dokumentarnih i umjetničkih fotografija, kao i više filmskih projekcija. Direktor Centra za kulturu Tiva Tvojo Kalođerević naglasio je da će premijera nove pozorišne predstave Komada Ekvinoci po tekstu Iva Vojnovića i u režiji Jagoša Markovića biti krajem jula u sklopu ovogodišnjeg ljetnjeg festivala Purgatorije. Ovogodišnje Purgatorije otvorit će Beogradsko pozorište na Terazijama sa mjuziklom Mama Mia. Jelena Lučić iz Herceg-Novog, učenica srednje škole, Ivan Goran Kovačić i članica Avenira, pobjednica je takmičenja Slobodna frankofona scena u kategoriji za odrasle, koje je u subotu održano u Delta City-u u Podgorici. Takmičenje za slobodni scenski izraz se svake godine održava u okviru Dana frankofonije u kategorijama pjesma, teatar, interpretacija teksta. Jelena je interpretirala ulogu Vili iz pozorišne drame Samuela Becketa Le Bonjour. Nagrađena je 15-dnevnim boravkom na Festivalu za dramsku i muzičku umjetnost Francofolie u Francuskoj. Na internacionalnom takmičenju Sofia Dance Fest, koji je održan u Sofiji od 20. do 22. marta, art grupa Montenegro iz Kotora, koju vodi Nađa Šćepanjak, osvojila je 5 prvih, 4 druga i 3 treća mjesta u različitim kategorijama. Među takmičarima art grupe Montenegro bile su i 2 učenice Resursnog centra za sluh i govor, dr. Peruta Ivanović, Andreja Češić i Šefera Musić. Nastavljaju se književni susreti srijedom u kući Iva Andrića. Herceg-Novski ogranak Srpsko kulturno-prosvjetno društvo Prosvjeta i Herceg-Quest u saradnji organizuju predavanje profesora Radmila Jovanića o Fjodoru Mihajloviću Dostojevskom. Profesor Jovanić je psihijatar i govorit će o temi dualne ličnosti u romanima Dostojevskog. Predavanje je zakazano sutra za 19 sati. Košarkaška Superliga počinje sutra, dogovoreno je na sastanku direktorijata lige koji je održan juče u Košarkaškom savezu Crne Gore u Podgorici. U prvom kolu sastaju se Teodo Mornar, Budućnost Zeta 2011 i Sutjeska Ibar. Najviši rang košarkaškog takmičenja igraće se u 10 kola. Prve 4 ekipe sastaće se u polufinalu play-offa, a finale će biti odigrano u maju mjesecu. Ekipe Teoda i Mornara odmjerit će snage sutra u sportskom centru Župa od 18 sati.